Opći izbori u Bosni i Hercegovini. Izborna hronika. Završni predizborni skup u Lukavcu je održao gradski odbor Socijaldemokratske partije BiH Lukavac. Na skupu su predstavljeni kandidati gradskog odbora SDP-a za predstavnički dom parlamenta Federacije BiH, Valja Osmanović, Lejla Imamović i Hasan Ibrakić, te kandidati ove partije za skupštinu Tuzlanskog kantona Mirela Memić, Nasel Abdurahmanović i Samela Hođić. Skupu su se obratili i kandidat za člana predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda Denis Većirević, predsjednik SDP-a BiH Nermin Nikšić, te predsjednik kantonalnog odbora SDP-a Tuzlanskog kantona i nosilac liste za skupštinu Tuzlanskog kantona Dževad Hadžić. Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine je izradila plan izlaska iz mraka, podjela, nesposobnosti, mržnje i bezdušnosti. Jedan plan, 13 oblasti, desetine rješenja, poručeno je sa predizbornog skupa ove partije u Lukavcu. Kad je u pitanju Tuzlanski kanton, imamo mi tri opštine, tri grada, rekao bi Tuzlu, Gradačac i Gračanicu, u kojima je već svanulo, dakle, i sad očekujemo da odatle krene, da se širi na Tuzlanski kanton, Federaciju na državu Bosne i Hercegovine, da svane dan svim građanima Bosne i Hercegovine. Siguran sam, na osnovu ovoga, evo, prešli smo više od 10.000 km od 2. septembra, obišli gotovo cijelu Federaciju, dio Republike Srpske zajedno s ovim pokretom, za državu i siguran sam da su građani Bosne i Hercegovine prelomili da dolazi vrijeme da promijenimo aktualnu vlast SDA, HDZ-a, SNSD-a, vlast koja je u ovih 7 godina uspjela da raseli 520.000 građana Bosne i Hercegovine, što je stanovništvo tri kantona, Hercegovačka, Srednjebosanskog i Posavskog. 59.000 građana Bosne i Hercegovine platilo 800 maraka se ispiše iz državljanstva. Ako to nije dovoljan alarm da se probudimo, da promijenimo nešto, SDP i za ove izbore kao i za sve prethodne da napravio program konkretnih rješenja za stvarne životne probleme građana, počeo od novih radnih mjesta, boljeg ambijenta poslovanja, veće minimalne plate, boljih penzija, zdravstva, obrazovanja, na kraju do programa za povratak mladih ljudi iz inostranstva i bespoštedne borbe protiv korupcije i kriminala koje izjeda u zemlji. Kratko, zašto za gospodina Bećirovića? A tu valjda više ne treba nikom ne govoriti. Imamo protiv kandidata bezimenog koji se nije usudio staviti ni svoje vlastno ime ni ime stranke koja ga je kandidovala. I s druge strane čovjeka koji je stavio i svoje ime i prezime i zvanje i znanje, biografiju kojeg podržava 11 političkih partija prvi put u istoriji Bosne i Hercegovine, na kraju krajeva koji drugi put mora pobjeda dobije prvi mandat predsjedništva Bosne i Hercegovine. Moje impresije posle obilaska cijelog kantona je da Denis Bećirović sasvim sigurno pobjeđuje i da je novi član predsjedništva. SDP prva politička snaga na Tuzlanskom kantonu, predvodit ćemo i vladu Tuzlanskog kantona i federalnu vladu. Hvala. Kada je pitanje, evo, sam grad Lukavac, još nekoliko gradova u kojima možda trenutno nemate pozicije načelnika, gradonačelnika, očekujete možda tu neke bolje rezultate? Ovo što je možda jedan drugi sekundarni cilj, pored ovog da pobjedimo na izborima, vi znate da je prije 4 godine nastao jedan projekt koji je trebao da rezultira uništenjem SDP-a Tuzlanskog kantona, da smo mi sa Tuzlanskog kantona bili 4 godine izloženi raznim brutalnim napadima. Evo, poslije 4 godine mi smo tu snažni, jaki, spremni da pobjedimo i da preuzmemo vlast. Opći izbori u Bosni i Hercegovini. Izborna hronika.